Na konferenciji pod nazivom Nedelja obnovljivih izvora energije i energetske efikasnosti, koju su organizovali Nemačko ministarstvo ekonomije i Nemačka organizacija za tehničku saradnju GIZ u Berlinu, osim predstavnika GIZ-a i Ministarstva energetike, učestvovali su ih članovi projektnog tima grada Pirota koji su prezentovali rezultate projekta javno-privatnog partnerstva, uvođenje biomase u 4 pirotske škole. Naše iskustva koje smo mi izneli su prihvaćena na veliko zadovoljstvo svih prisutnih, tako da smo imali prilike da damo i neke detalje, neka naša znanja koja smo stekli u okviru realizacije ovog projekta, tako da ceo utisak jeste da je ovaj naš projekat stvarno prihvaćen kao projekat pozitivne prakse. Posle dve grejne sezone na biomasu vidljive su uštede energije, ističe Ivković. U prvoj grejnoj sezoni imali smo u energiji negde oko 30% manju potrošnju energije, u novcu to je nekih oko 8 miliona u odnosu na bazni period, baznih 3 godine prosek, a u već ovoj drugoj grejnoj sezoni imamo još bolje rezultate, tako da imamo nekih ušted oko 35%, to je u novcu negde oko 9,5 miliona dinara, uz opasku da je grejanje znači kvalitetnije, da je grejanje na lokalni energent biomasu i da je energetski efikasnije ceo sistem. Jedan vid javno-privatnog partnerstva gradska uprava primenjuje u saradnji sa stambenim zajednicama kojima finansijski pomaže da štede energiju kroz uređenje fasada. Do sada su dve stambene zgrade bile obuhvaćene ovim programom, a u pripremi je početak posla u stambenom kompleksu u Dragoševoj ulici. U ovom trenutku prema informacijama koje sam dobio je u toku javni poziv za odabir izvođača. Znači moraju da se ispoštuju sve zakonske pretpostavke, rokovi, tako da očekujemo da kad se sprovede postupak i kada dozvoli vreme da se krene. Stambenim zajednicama prilikom prijave za ovaj program od pomoći je i pojednostavljena administrativna procedura. Gradska uprava također sufinansira i izradu tehničke dokumentacije.